Takođe i ambulanta u selu Drajkovci u opštini Štrpce dobila je opremu zahvaljujući projektu koji je finansirala Kancelarija za vezu Evropske komisije. Evropska unija finansirala je pomenuti projekat u vrednosti od 8.200 evra i samim tim omogućila građanima usluge koje mogu da koriste svakodnevno u ambulanti u Drajkovcu. Ja se ispred opštine zahvaljujem IOM-u i Evropskoj uniji na finansiranju multietničkog projekta. Osim pomoći institucijama koje su od javnog značaja, Kancelarija za vezu Evropske komisije takođe izlazila u susret i privatnim preduzećima, koje su nakon te pomoći, osim proširenja kapaciteta, zapošljavali i nove radnike, što predstavlja izuzetno značajnu stvar. U takve primere spadaju donacija za otvaranje vulkanizerske radnje u Štrpcu u okviru projekta za stabilizaciju zajednica Evropske unije. Ova donacija će meni puno značiti. Pre svega, znači, dobio sam posao gde ću zarađivati. Za početak ćemo, znači, biti uposlena dva lica. Planiramo da se ova delatnost produži, proširi malo, ubacit ćemo perionicu i tako još neke osnovne stvari. Takođe, Evropska unija je kroz projekat Fonda za revitalizaciju poljoprivredne prerade i industrije finansirala proširenje proizvodnih kapaciteta pekare Kolašin u Zubinom potoku. Pa i mi smo radili zadnje pre jedno, dve, tri godine novu pekaru koja je zapošljava negde oko 50 i nešto radnika. Sad zapošljava, a ranije to bila neka manja pekarica koja je zapošljava nekih 10-12 radnika. Znači, to je sad jedna industrija. Naša firma je to odradila, tu pekaru investirala, ali nam je i IOM, on je i implementirao donaciju Evropske agencije za rekonstrukciju. Platili su nam u to vreme, znači pre tri godine, peć, jednu za pečenje hleba. Znači, oni su to implementirali u našoj pekari. Znači, pomogli su nam malo, to je jedan, što kažu, jedan deo, to je naše veliko investicije, ali i oni su jedan deo tu pomogli da bi se zaposlili tih novih, znači oko 40 tak novih radnika, to je 40 familija u ovom kraju, to je što kažu, na pomoć od IOM-a bila. Pa radim pre 10 godina ovde sam, ranije je bilo malo teže za rad, manji uslovi su imali, sad je bolje za rad, veće uslove imamo, ima posla dovoljno, radi se non stop, znači od prva, druga, treća, nastavlju se smene, plate su solidne i sve ide kako treba. I pilana Javor u Zubinom potoku koja snabdeva gotovo čitav sever Kosova drvenom građom. To je donacija FIRE, znači zvana FIRE, to je organizacija koja se bavila pomoć i razvoj i rekonstrukciju industrije. Ja sam tada implementirao, dobio sam sredstva od te organizacije sa 75%, 25% sam ja učestvovao u, znači, samo u industriji, znači u mašinama. Sada trenutno ovde rade 14 radnika, to je jedna smena. Trenutno ne radimo zbog loših vremenskih uslova, inače možete i videti tamo da su mašine u pogonu. Mnogo mi je značila ta donacija, jer mi je stvorila neku sigurnost da ipak ovde može da postoji život i da nešto može i da se radi. Ipak toj organizaciji se mnogo zahvaljujem i daj Bože da u budućim vremenima bude još mnogo takvih donacija. Ne mora samo mene, nego i drugim ovde, jer nikad čovjek sam ne može živjeti. Međutim, oblast koja zavređuje i tekako značajnu pažnju, naročito u postkonfliktnom periodu, jeste povratak raseljenih. Povratak ne znači samo vratiti se kući, već podrazumeva i stvaranje uslova za opstanak. Upravo to je uradila Kancelarija za vezu Evropske komisije kada je u povratničkom mestu Brestovik kod Peći ulagala sredstva u sektor poljoprivrede, ali i pokretanje sopstvenog biznisa koje tim ljudima znači i samu egzistenciju. Kao povratnici, znači, išao je jedan onaj prvi projekat, to je kao projekat pomoći do 2000 evra. Znači, bili su tu freze, kombi, krave, šta ja znam. Onda imalo je tu i stabilizacijenih programa koji su, to za mene dosta znače, odnosno ovde su 4-5 dati u Brestovik koji, eto, do 5000 evra pokrene jednu porodicu da može nešto da radi. I ovde u Brestoviku imamo od IOM-a jedno stado ovaca, onda imamo
krave, štale, imamo traktor, imamo berač za kukuruz, kombaj, znači smo to preko IOM, ovaj kombaj, znači kombaj tu koji postoji, znači on sad završava pola Vitomirice, Siga, Brestovik i Belo Polje, znači to sami znate koliko to znači za jedan region ili region. Međunarodna organizacija za migracije IOM, preko koje su implementirani ovi, ali i mnogi drugi projekti, ove godine obeležava 60. godišnjicu postojanja i 12. godišnjicu rada na Kosovu. O velikim naporima i ulaganjima ovih donatora najbolje govore brojke. Ovom prilikom izdvojili smo samo one vezane za sever Kosova. I must say that all this is possible because of the funding agencies. Moram reći da je sve ovo moguće zbog agencija koje obezbeđuju sredstva. Ovde možete vidjeti Sjedinjene Američke Države, ali također i Evropsku uniju. Projekte koje ste posjetili su vezani za ostvarenje prihoda, ali također i projekti orijentisani ka zajednicama. Sve ukupno, imamo prihode od otprilike 4,5 miliona evra. 655 malih i srednjih preduzeća i kompanija je stvorilo otprilike 2492 radna mesta. Generated 2400. Broj ljudi, zajednica koji su ostvarili korist je oko 50.000. The people, the community benefited is a figure of 50,000 beneficiaries. So what is the challenge? Dakle, šta je izazov? Izazov koji sada imamo jeste da ostvarimo prihode, da pokrenemo zapošljavanje, da pomognemo ljudima. Jedini način da to uradimo jeste preko Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, ali također i kroz rad sa zajednicama i civilnim društvom. Iz svega prikazanog sasvim je jasno da je gotovo nemoguće nabrojati sve oblasti, sva mjesta i sve projekte koje su na Kosovo finansirali USAID i Evropska unija. Međutim, ono što sigurno možemo reći jeste veliko hvala ovim donatorima koji su pokušali, a to i danas čine, da život ljudi širom Kosova olakšaju i učine kvalitetnijim.